Na samom početku takmičarske sezone 2020-2021. Jagodinski strelci beleže izuzetne rezultate. Naime, u prvom kolu Kupa Streljačkog saveza Srbije u gađanju vazdušnim oružjem, dvojica momaka kluba Jagodina 92 okitila su se srebrnim medaljama. Lazar Kovačević, naš reprezentativac u gađanju vazdušnom puškom, izvanredno je gađao, nešto je lošije počeo u početku, ali se posle toga stabilizovao i izvukao je dobar rezultat, osvojio je drugo mesto i srebrnu medalju i bodove za finale. Takođe, na pištolju smo imali dobrog takmičara, mladog Damjana Miladinovića, koji je solidno gađao, odlično je počeo, međutim imao je malo krizu, tako da je malo tu stagnirao, ali je uspio da se izbori, da izvuče dobar rezultat i da i on takođe osvoji drugo mesto i srebrnu medalju, tako da je i on osvojio bodove za finale kupa, tako da očekujemo da ćemo za finale kupa imati sigurno dva takmičara, ako ne i više. Lazar Kovačević, srpski reprezentativac u streljaštvu, kaže da je jako zadovoljan novim uspehom jer je pandemija koronavirusa loše uticala na sportiste koji su ostali uskraćeni za brojna takmičenja i odmeravanja snage. Loše uticalo na sve nas što se moglo vidjeti po rezultatima. Naravno, sva ta internacionalna takmičenja koje smo trebali učestvovati su otkazana, tako da ćemo morati da se držimo od domaćih terena i susreta između nas, tako da borimo se koliko god možemo da ostanemo svi u top formi i da se spremimo za narednu godinu iz olimpijskih igara. S obzirom da su međunarodna takmičenja po znakom pitanja zbog pandemije koronavirusa, jagodinski strelci će se tokom sezone oprobati samo na domaćim, počevši od drugog kola Kupa Srbije preko internacionalnog prvenstva Beograda i drugih takmičenja u zemlji.